6 osoba preminulo, 69 novo oboljelih u Republici Srpskoj. Šeranić, vakcinu u Srpskoj očekujemo u prva tri mjeseca iduće godine. Agrarni fond, kroz 25 javnih poziva, izdvojeno 470.000 maraka za pomoć poljoprivrednim proizvođačima. Selaković, Amerika garantuje da će se svako slovo sporazuma primijeniti. Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Dragana Mihić, a vi gledate vijesti u 16.30. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 6 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Novi virus potvrđen je kod još 69 osoba u Srpskoj, a testirana su 572 laboratorijska uzorka. Direktor Instituta za javno zdravstvo Branislav Zeljković je rekao da će epidemiološka situacija diktirati način odvijanja života u budućnosti. Virus korona potvrđen je kod još 69 osoba u Republici Srpskoj. Radi se o 39 muških i 30 ženskih osoba, od kojih su 16 mlađe, 39 srednje i 14 osoba starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 15 osoba iz Banja Luke, 9 iz Doboja, 6 iz Istočne Iliđe, 5 iz Srpsa, 4 iz Foče, po 3 iz Laktaša, Teslića, Čelinca i Šipova, po 2 iz Dervente, Novog Goražda, Petrova, Prnjavora i Ribnika i po 1 iz Bijeljine, Istočnog Novog Sarajeva, Jezera Kneževa, Kotor Varoša, Mrkonjić Grada, Stanara i Šamca. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 6 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Radi se o ženama starije životne dobi iz Banja Luke, po 2 osobe, Kneževa, Šamca, Gradiške i Doboja. Do sada je u Srpskoj potvrđeno 7726 slučajeva virusa korona, a preminulo je ukupno 261 osoba kod kojih je potvrđen test na ovaj virus. U Republici Srpskoj se od novog virusa korona do sada oporavilo ukupno 4742 osobe, a testirano je ukupno 67345 osoba. Ukupan broj hospitalizovanih u Srpskoj je 195, u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske 55, a u opštim bolnicama 140 osoba. U Republici Srpskoj pod zdravstvenim nadzorom trenutno su 2922 osobe, a nadzor je završen kod 53321 osobe. Direktor Instituta za javno zdravstvo Srpske Branislav Zeljković kaže da će kretanje epidemiološke situacije diktirati način odvijanja života u budućnosti. Poštovanje mjera ostaje najveći izazov. Institut je usmjeren na zaštitu stanovništva od virusa korona, ali naša uloga je da štitimo javno zdravlje i u drugim segmentima, rekao je Zeljković. On je istakao da je neodgovornost pojedinaca često dovodila do pogoršanja epidemiološke situacije. U protekla 24 časa Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljeno je 945 uzoraka, od kojih je 227 pozitivno na virus korona. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima osim Bosansko-Podrinjskom. Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljeno je 6 novih smrtnih ishoda. Preminulo je 5 muškaraca, i to dvojica iz Sanskog Mosta i po jedan iz Gruda, Jajca i Ključa, kao i jedna žena iz Tuzle. Trenutno je u Federaciji BiH aktivno 3411 slučajeva pozitivnih na virus korona. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić je rekao da bi Republika Srpska u prva tri mjeseca naredne godine mogla da dobije vakcinu protiv virusa korona. Apelovao je na roditelje da ne šalju u školu djecu koja imaju naznake bilo kakve bolesti. Dodao je da u slučaju pojave širenja epidemije virusa korona u školama neće biti zatvaranja škola u cijeloj Republici Srpskoj. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić izjavio je da se Republika Srpska nalazi u novoj normalnosti usred epidemije virusa korona i da to pokazuje način na koji se organizuje život. Šeranić je naveo da se Republika Srpska nalazi na pola borbe sa epidemijom virusa korona i da će se tek iduće ljeto u junu ili julu moći dati više podataka, jer mjere koje su usmjerene prema samom virusu, odnosno lijek i vakcina, tek treba da dođu. Šeranić je dodao da očekuje da bi Srpska
Srpska u prva tri mjeseca naredne godine mogla da dobije vakcinu protiv virusa korona, ističući da bi Republici Srpskoj u prvom naletu bilo potrebno 400.000 doza vakcina. Republika Srpska radi na tome da koliko je moguće što prije dođe do vakcine i da stanovništvo dobije takvu vrstu zaštite, istakao je Šeranić. On je rekao da je to stav Republičkog štaba za vanredne situacije da se što je prije moguće uz povoljnije uslove dođe do vakcine, ističući da su pregovori išli i sa istokom i sa zapadom i da će se vidjeti gdje će se na kraju završiti. Ministar zdravlja Srpske je pojasnio da su preporuke Svjetske zdravstvene organizacije da je potrebno minimum da se vakciniše 20% stanovništva. Prvi turnus vakcinacije obuhvatit će najugroženije osobe oboljele od hroničnih bolesti i zdravstvene radnike s ciljem održavanja zdravstvenog sistema, ali i druga lica koja obavljaju određene javne poslove, pojasnio je Šeranić. On je rekao da je Institut za javno zdravlje Republike Srpske razvio plan vakcinacije u vezi sa virusom korona. Govoreći o dva registrovana slučaja virusa korona u školama u Banja Luci i Prijedoru, on je naveo da se situacija prati te da će Institut za javno zdravstvo na bazi prve sedmice nastave u novoj školskoj godini odlučiti da li će se ići u određenom pravcu pojačanja mjera unutar školske zajednice ili će se ići na neko relaksiranje. Kada je riječ o školama, međunarodna istraživanja, Evropski centar za kontrolu bolesti ili Svjetska zdravstvena organizacija ne govore o školi kao mjestu na kojem se prenosi zaraza. To je bilo ohrabrujuće da uopšte krenemo u ovaj proces rada u školama, kao što to rade i druge zemlje, pojasnio je Šeranić. On je poručio roditeljima školaraca da ne šalju u školu djecu koja imaju naznake bilo kakve bolesti, već da se jave ambulanti porodične medicine ili nadležnom pedijatru da procijeni kakvo je stanje ako treba da se dijete testira i da mu se zdravstveno pomogne da se ne ugroze drugi. U slučaju pojave širenja epidemije virusa korona u školama neće biti zatvaranja škola u cijeloj Republici Srpskoj, već će mjere biti usmjerene prema pojedincu, eventualno prema odjeljenju ili grupi djece u razredu i onda tek na školu ukoliko bude potrebe, zaključio je Šeranić. Kroz 25 javnih poziva Agrarni fond grada Trebinja izdvojio je 470.000 maraka za pomoć poljoprivrednim proizvođačima. Dio poljoprivrednika je dobio opremu, a dio financijsku pomoć, i to u vidu grant sredstava. Iz Agrarnog fonda najavljuju da će i tokom naredne godine nastaviti da pomažu proizvođače sa područja grada. Od osnivanja Agrarnog fonda 2017. godine pa do danas realizovan je niz programa uz podršku gradske uprave, odnosno gradskog budžeta. Do sada je raspisano 25 javnih poziva. Cilj ovih programa je podrška malim poljoprivrednim proizvođačima u vidu opreme ili financijske pomoći. Za ovu namjenu je izdvojeno oko 470.000 maraka. Kroz te javne pozive, dakle, su se korisnici poljoprivredni, mali poljoprivredni proizvođači mogli prijaviti, dakle, za podršku u vidu da li neke opreme, dakle, poljoprivredne mehanizacije, da li opreme za preradu, da li pčelarske, dakle, opreme, sjemenskih paketa, privođenje zemljišta namjeni, podrška udruženjima korisnika voda. Dakle, sve su to programi koje smo mi u protekle tri godine realizovali i kroz tih 25 programa direktnu podršku, dakle, u novčanim sredstvima i u opremi dobilo je ukupno 1071 korisnik. Kada kažem, znači, 1071 korisnik, mislim, znači, na ljude koji se nisu duplirali. A indirektnu podršku je dobilo nekih 4000 poljoprivrednih proizvođača. Prvi put smo uveli, ajde kažem tako, red u podršku poljoprivrednoj proizvodnji sa lokalnog nivoa koja u nekim ranijim godinama nije uopšte postojala. Ako uzmemo da se do 2016. godine i osnivanja Agrarnog fonda za podršku poljoprivredi godišnje izdvajalo između nekih 25 i 50 hiljada konvertibilnih maraka, sada, znači, imamo sada imamo za 3,5 godine realizovano 1.200.000, vidi se, znači, razlika, a samim tim vidi se i napredak određenih poljoprivrednih proizvođača koji proširuju svoju poljoprivrednu proizvodnju. Poljoprivredni proizvođači su rekli da su izuzetno zadovoljni saradnjom sa Agrarnim fondom. Dodali su da im ovakav vid podrške mnogo znači jer su na ovaj način uspjeli proširiti proizvodnju i nabaviti neophodnu opremu za dalji rad. Agrarni fond nam je veoma mnogo pomogao što se toga tiče. Izašli su nam susret 2018. godine sa mini grantom koji smo iskoristili za kupovinu opreme za pčelarstvo, košnica i
Hvala im na tome i nadamo se i u budućoj dobroj saradnji. Pa izuzetno sam zadovoljan sa radom Hercegovačke kuće, to jest Agrarnog fonda. Od osnivanja Agrarnog fonda, to jest i Hercegovačke kuće, ja sam njihov kooperant, pa mogu reći većinu svojih proizvoda prodam u Hercegovačkoj kući. Zadovoljan sam sa isplatom što se tiče pomoći koju sam dobio od Agrarnog fonda, to je grada Trebinja. Kupio sam rotacionu kosačicu koja mi je dosta pomogla da snabijem stočni fond sa sijenom. I ove godine sam dobio pomoć od Agrarnog fonda. Malo sam proširio i poljoprivrednu proizvodnju. Donirali su mi sjemenski krompir, koji su mi poslije mogu reći većinu otkupili. Kada se uzme u obzir iznos od 700.000 maraka koji je Hercegovačka kuća izdvojila za otkup proizvoda od poljoprivrednih proizvođača i 470.000 maraka za realizaciju navedenih programa, što je ukupno 1.200.000 maraka, sve to govori da Agrarni fond Hercegovačka kuća i grad Trebinje cijene i ne zanemaruju rad poljoprivrednih proizvođača. Iz Agrarnog fonda su dodali da je i narednih godina u planu raspisivanje javnih poziva i podrška poljoprivrednih. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić i ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Staša Košarac sutra će obići lokalitet na kome je planirana izgradnja slobodne zone Trebinje, prve slobodne zone u Republici Srpskoj. Odbornici Skupštine grada usvojili su na posljednjoj sjednici odluku o osnivanju slobodne zone u cilju privlačenja investicija i davanja pogodnosti domaćim i stranim investitorima. Kako je objašnjeno, olakšice će moći koristiti preduzeća koja su najmanje 50% izvozno orijentisana. U nastavku slijede ostale vijesti iz Istočne Hercegovine. Grad Trebinje će po hitnom postupku pripremati svu neophodnu dokumentaciju, u prvom redu prostorno-plansku dokumentaciju, a narednih dana bit će izglasan lex specialis o aerodromu Trebinje kako bi postigli željene rokove i ubrzali sve procedure i pristupili izgradnji aerodroma, rekao je Vedran Furtula, načelnik odjeljenja za urbanizam i prostorno uređenje u gradskoj upravi Trebinje. Prema njegovim riječima, gradska uprava preuzela je na sebe obavezu da pripremi prostorno-plansku dokumentaciju, da je mijenja ako je neophodno. U okviru svih radova koji će prethoditi izgradnje aerodroma sa terminalima i pratećom infrastrukturom, neophodno je ukloniti rastinje, obezbijediti drenažne sisteme, izgraditi pristupne puteve, vodovodnu i elektromrežu, optiku i još mnogo toga, rekao je on. Furtula ističe da će svi kapaciteti lokalne zajednice biti podređeni ovom projektu, najvećem u posljednjih nekoliko decenija, koji će se realizovati na ovom području. Predstavnici Centra srednjih škola Trebinje i tehničke škole iz ovog grada prezentovali su rezultate studije opravdanosti opremanja školskih kabineta ili radionica za zanimanja kuvar i turistički tehničar u Centru srednjih škola te električar i tehničar CNC tehnologija u tehničkoj školi, saopšteno je iz Gradske agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća. Prezentaciji koja je održana u velikoj sali Skupštine grada Trebinja prisustvovali su predstavnici gradske uprave, privrednih subjekata koji učestvuju ili namjeravaju učestvovati u sprovođenju praktične nastave, Centra srednjih škola i tehničke škole, Fondacije Helvetas Moja budućnost i Razvojne agencije, odnosno Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća grada Trebinja. Prisustvo ključnih aktera u procesu obezbjeđivanja uslova za sprovođenje kvalitetne praktične nastave te njihove diskusije imaju veliki značaj za obuhvatan pristup i osiguravanje njihove uključenosti tokom ciklusa razvoja, mjera poboljšanja stručnih vještina u skladu s potrebama lokalnog tržišta rada, navodi se u saopštenju. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović juče je zajedno sa šefom delegacije Evropske unije u BiH Johanom Satlerom i direktorom Nacionalnog parka Sutjeska Dejanom Pavlovićem otvorila Centar za naučno istraživanje i ekologiju na Tjentištu. Novoizgrađeni centar okupljaće đake, studente, profesore i naučnike iz Srbije i BiH, ali i drugih zemalja Europe i svijeta. U prizemlju su laboratorije, a na prvom i drugom spratu sobe i apartmani. Centar je dio
projekta prekogranične saradnje Bosne i Hercegovine i Srbije, koji će šumarskim fakultetima dvije zemlje omogućiti naučni rad u prašumi Perućica kao jedinstvenom dragulju prirode, čime će se ujedno povećati nivo njene zaštite. Evropska unija i Nacionalni park uložili su u ovaj projekat više miliona maraka. Drago mi je da sredstva nisu otišla samo u izgradnju ovog prekrasnog objekta, već je investicija otišla i u ljude sa novih 5 radnih mjesta koja će biti otvorena, rekao je Zatler. Direktor Nacionalnog parka Sutjeska Dejan Pavlović zahvalio je Cvijanovićevo i Zatleru za izuzetnu podršku, ističući da je ovo istorijski dan za kompleks na Tjentištu. Posjetu Nacionalnom parku Sutjeska Cvijanovićeva je organizovala u okviru kampanje Doživi Srpsku, čiji je cilj promocija turističkih potencijala Republike Srpske. U petom kolu druge lige Republike Srpske Istok Velež gostuje u Čajniču. Susret sa domaćom Stakorinom na stadionu Rakovice igra se u nedjelju 6. septembra sa početkom u 17 časova. Glavni sudija meča je Stefan Bokić iz Bileće. Velež na startu sezone ima polovičan učinak, dok ekipa Stakorine poslije 4 kola ima samo 2 boda. Zato su domaći pred imperativom pobjede, ali i Nevesinci žele bodove. Posljednji susret ova dva tima u Čajniču završen je rezultatom 1-1. Generalni sekretar predsjednika Srbije Nikola Selaković rekao je da je potpisivanje sporazuma u Vašingtonu veliki uspjeh za politiku i diplomatiju Srbije, te da je tako nešto bilo nezamislivo prije nekoliko godina. Potpisivanje bilateralnog sporazuma govori kolika je pažnja posvećena glavnom državnom i političkom pitanju Srbije, pitanju Kosova i Metohije. Nikola Selaković je naveo da je ključno političko pitanje to što je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić došao u priliku da sa američkim predsjednikom potpiše veoma važan bilateralni sporazum. Činjenica da smo potpisali sporazum koji je bilateralan i o tome je predsjednik govorio, ne trostran, svedoči prvo o tome koliku pažnju i koliko poštovanje je iskazano i prema Srbiji, a kolika pažnja je poklonjena našem regionu, našem glavnom državnom pitanju, političkom pitanju, to je pitanju Kosova i Metohije, a po ishodu, odnosno po potpunom rezultatu svega onoga kada se pogleda taj papir, jasno je da je ovim učinjena jedna veoma važna i pozitivna stvar za Republiku Srbiju, za naše građane, za srpski narod na Kosovu i Metohiji, za interese Srbije na Kosovu. Govoreći o moratorijumu od godinu dana na kampanju priznanja, odnosno povlačenja priznanja Kosova, kao i da li je time samo pitanje priznavanja odloženo, Selaković kaže da će to tek vidjeti, jer se to može posmatrati i sa stanovišta da je pitanje od priznavanja odloženo. Mi danas dolazimo u situaciju da naš predsjednik sa predsjednikom Sjedinjenih Američkih Država postiže sporazum koji se tiče Kosova i Metohije, a koji nije na štetu Srbije, koji nije na štetu Srba. Naprotiv, u njemu je niz tačaka kojima mi imamo puno pravo da budemo zadovoljni. Rekao je da je Trump stavio potpis na papir kojim se garantuje primjena slobode religije i svih sudskih odluka, čije je nepoštovanje ugrožavalo opstanak Visokih Dečana, Pećke Patrijaršije, kao i cijele srpske kulturne baštine na Kosovu i Metohiji. U opštini Dečani, osim bratije manastira Visoki Dečani, više nema Srba. Kada imate takvu jednu odluku, to znači zaštitu opstanka i naše baštine, ali i našeg bratstva. Na pitanje koliko će ovaj sporazum uticati na odnose Srbije sa Izraelom i Palestinom, Selaković je rekao da se o tome još uvijek ne može pričati, te da će vrijeme pokazati. On je također ukazao na to da se veoma važna tačka sporazuma tiče obaveze Sekretarijata za energetiku američke vlade da uradi feasibility studiju oko raspodjele energenata kada je riječ o gazivodama. Crna Gora je od juče ublažila uslove za ulazak građana Srbije, pa PCR test više nije uslov, već se u Crnu Goru može ući i sa negativnim IgM testom ili pozitivnim IgG testom. Brzi serološki testovi su mnogo jeftiniji od PCR testova. Serološke testove rade i privatne laboratorije. Ovi testovi u državnim ustanovama koštaju 1200 dinara, dok su u privatnim laboratorijama od 1800 pa do nekoliko hiljada dinara. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku.
Tokom dana pretežno sunčano sa dnevnim temperaturama u porastu, vjetar slab do umjeren, promjenjivih smjerova, najviša dnevna temperatura vazduha od 22 do 27, na planinama od 20, na sjeveru i jugu oko 30 stepeni Celzijusovih. Sutro jutro pretežno vedro i sunčano, tokom dana i posle podne pretežno sunčano, s dnevnom oblačnost, na jugozapadu uz kraću kišu ili pljusak praćen grmljavinom, vjetar slab do umjeren i promjenjivih smjerova. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 14 do 18, na jugu i sjeveru do 20 stepeni Celzijusovih. Najviša dnevna temperatura vazduha od 23 do 28, na jugu i sjeveru oko 31 stepen Celzijusov. I bilo je to sve u vijestima. Ostanite uz program Herceg televizije i ugodan ostatak vikenda.